današnje popodnevno druženje, mogu tako slobodno da kažem, koje se održava u restoranu Nepjor u Subotici, je jedno od novih mogućnosti za saradnju, za uspostavljanje kontakata i druženje privrednika iz Mađarske i Srbije. Smatramo da je ovaj novi način pristupa, da tako kažemo, animiranja privrednika i prijatelja Nepjora, mogućnost da se prošire kontakti, da se upoznamo bolje, da se družimo bolje i na neki način se upoznamo i sa gastronomskom ponudom, a i sa ponudom svih naših privrednika koji rade u ovom regionu. Bitno nam je da, da na neki način unapredimo saradnju između privrednika iz mađarskih regija Čongrad i Bački Škun i iz našeg dela subotičke granice. Smatramo da je sada pravi trenutak, što vidimo da je došlo do dosta velikih problema što se tiče privrednih aktivnosti i želimo i kroz ove susrete da iznalazimo puteve, načine i mogućnosti da povežemo ljude i da na neki način doprinosemo privrednom poboljšanju ovih regiona.